Predsjednik Skupštine opštine Bar, Radomir Novaković, sa saradnicima posjetio je DOO Možura, gdje je sa direktorom Draganom Simovićem i tehničkim direktorom Senadom Arabelovićem razgovarao o trenutnom stanju i planiranim aktivnostima u tom preduzeću. Prilikom posjete predsjednik Skupštine je obišao postrojenje za aspiraciju, transport i sagorijevanje deponijskog biogasa na ekobaklji, što predstavlja prvu fazu ovog projekta koja je početkom godine puštena u rad i uvjerio se da besprekorno funkcioniše, te da su ekološke standardi na zadovoljavajućem nivou. Navedeni projekat koštao je preduzeće CCA 300.000 eura. Također, otpočelo su aktivnosti na drugoj fazi ovog projekta, to jest izgradnje postrojenja za kogeneraciju, odnosno pretvaranje energije biogasa u toplotnu i električnu energiju. Imajući u vidu količinu otpada koje se svakodnevno deponuje na Možuri, predsjednik Novaković izrazio je zadovoljstvo što se otpočelo sa eksploatacijom druge faze deponovanja otpada i što je urađeno idejno rješenje poboljšanja glavnog projekta, to jest nadvišenje postojećeg nasipa, čijom bi realizacijom dobili, pored zaštite stabilnosti tijela deponije, i dodatnu mogućnost za deponovanje 450.000 metara kubnih otpada. Početkom naredne godine planira se realizacija investicije koja se odnosi na prečišćavanje procjednih voda, za koju je već urađena studija izvodljivosti sa odabirom najbolje tehnologije za tu namjenu. Na sastanku je bilo riječi i o sve prisutnijem problemu odlaganja kabastog otpada, nakon čega je iz preduzeća najavljeno da je postupak nabavke drobilice za kabasti otpad u toku, a da drobilicu za zeleni otpad imaju. Na kraju posjete predsjednik Skupštine je zaključio: ekološka bezbjednost građana i gostiju treba da nam bude na prvom mjestu. Zadovoljan sam onim što je urađeno na deponiji. Svi projekti su urađeni u skladu sa ekološkim standardima, a planirane aktivnosti se odvijaju po planu nesmetanom dinamikom,